أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Salavat i selam, mir i spas našem miljeniku, poslaniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, zaista biti sljedbenik i pripadnik Muhammeda umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je jedna počast kakve su malo ko od sljedbenika tog umeta svjesni. I važno je da čuvamo blagodati na način da se Allahu zahvaljujemo na tim blagodatima. Ima jedan ajet u Kur'anu Kerimu kojim uvijek iznova bude zastane kod njega, onda razmišljam: gospodaru, ti od nas tražiš da Kur'an tvoj primijenimo. A ti si u Kur'anu Kerimu rekao: en nebiju eula bil mu'minine min enfusihim. Vjerovjesnik treba da je preči vjernicima od njih samih. Gospodar, da li sam ovaj ajet primijenio? Da li sam ovu tvoju naredbu, ovaj tvoj govor u svom životu sproveo? Da li mi je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preči od mene samoga? Onda insan kad se malo zapita i kad porazmisli, vidi da ima nedostataka. Ali stanje vjernika je takvo da koliko god ima nedostatak i koliko god da vidi da mu nedostaje primjeni u njegovom životu, uvijek je Allahova milost i nadu, Allahu milost nešto što prevagni. I zbog toga taj hal čuvajte, razmišljajte o tome, ali nemojte nikad odustati od toga da popravljate svoje stanje. Kad želiš da se otvori vrata nade, pogledaj koliko Allah dobar prema tebe. Koliko ti je primio dova, odmah se gospodar odazvao. A koliko te puta pokrio grijehu i niko za taj grijeh osim tebe i gospodara ne zna. Koliko ti puta gospodar otvorio nešto, mislio si da nema šanse da se tu otvori, da se završi. Koliko te gospodar puta spasio, mislio si da nema šanse da spašen budeš iz te situacije. Kad hoćeš da se otvori vrata nadije, onda pogledaj šta od Allaha dolazi tebe. Ali kad hoćeš da se otvori vrata straha, a vjernik uvijek između straha i nadije, onda pogledaj šta od tebe ide gospodar. Da se zapitaš, vjerovjesnik je preči muminima od njih samih. Da li mi je preči? Ili mi ipak preči moj nefs, moj ego, kako mi kažemo, moje ja, moj čeif i milion drugih stvari. I zbog toga kad Resulullah sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da nam on bude preči od svega, to nije zato što njemu to treba. Uopšte njemu to ne treba. Pa njega Allah dželešanuhu voli. Znate kakav je njegov položaj kod Allaha uzvišenog gospodara? U Kur'anu Kerimu se zaklinje Allah njegovim životom jedne prilike: la amruke, tako mi života tvoga o Muhammede. Kako je to golemo. Kako nas Allah kroz to uči kakav edeb naš treba prema Rasulullahu da bude. S druge strane, dok u namazu mi stojimo, sad smo hvala Allah klanjali akšam namaz. U namazu kad bi neko naišao pa poselamio, mi nemamo pravo da odgovorimo na taj selam. Pokvarili bi svoj namaz. Jer nemamo pravo pričati u namazu ništa od onoga osim onoga što nam je Allah propisao. Dakle, kad bi odgovorio nekome na selam ili nazvao selam nekome od stvorenja koja naiđu, namaz ti nije ispravan. A u namazu tom kojeg ti klanjaš, Allah ti naređuje: donesi salavat i poselami svoga pejgambera. Dok sjediš na etahijatu lillah, esselamu alejke ejuhen nebiju. Zamisli kolika je to razlika u deređama, u stepenu. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: razlika između mene i vas, a ne hvaleći sebe, jeste kao razlika između najljepšeg kamena i ostalog kamenja. I razlika između Allahovog govora i svakog drugog govora jeste upravo takva, da nijedan se drugi govor ne može porediti sa Allahovim dželešanovim govorom. I zbog toga, braćo i sestre, je važno iznova, i to nam je suštinski cilj halke hadisa, da oživljavamo našu vezu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Da od sedmice do sedmice naučimo nešto novo, ono što smo znali, da se podsjetimo na to. Ja sam ubijeđen, braćo i sestre, znam ljude koji vole Rasulullaha i nastoje da ga slijedi u životu. To su sretni ljudi, braćo i sestre. To su zadovoljni ljudi. To su ljudi koji su u svojim porodicama harmoniju uspostavili. To su ljudi u čijim međuljudskim odnosima je ljubava, nema zavidnosti i mržnje. A znam ljude isto koji nisu
sledbenici Rasulullah na način da žude da ga slijede u svakodnevnom životu. Koliko god na izgled to bile karijere, vile, kuće, automobili, ti vidiš da tu sadržaja u srcu nema. I zbog toga, braću i sestre, imajte na umu, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah nam ga je dao, poslao kao milost svim svjetovima, da bismo se trudili, odgajali, da nam bude preći od nas samih. Zašto? Jer je to put ka sreći. Njemu ne treba to, treba tebi i meni. Jer kad ti on bude bio preći od tebe samoga, onda ćeš ti uraditi onako kako je on naredio, a ne kako ti tvoje ja kaže. To je razlog. Vjerovjesnik mora da je preći vjernicima više od njih samih. Ti bi možda se posvađao, ali te pejgamber naučio, oprosti, ne ljuti se, pruži ruku, nazovi selam, i onda spustiš svoje tenzije. A tvoje ja ti govori, nemoj odgovoriti na selam. Ljuti se i dalje. Zabija glavu u pjesak, izbjegava ljude. Tvoje ja ti govori to. Ali Resulullah kaže, nemoj tako da postupaš. I ako ga voliš više, onda ćeš poslušat onoga koga više voliš. A pošto mi uglavnom vidite, slušamo svoj nefsi, svoje ja, to nam je nažalost znak da nismo dovoljno zavoljeli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato imajte na umu, braćo i sestre, zavoljati poslanika alejhi selam, evo pogotovo ubrzo, ako boda, kroz nekoliko sedmica nadolazi Rebiul Evvel. Ja vam dajem jedan praktičan, ako boda, zadatak. Pokušajte da, ako možete, ispoštujete to. Zadajte sebi i svake godine to. I to je smisao rođenje Resulullaha sallallahu alejhi selam. Treba da simbolizira u tvom i mom životu rođenje nove ambicije u našim dušama. Rođenje novih odluka u našim životima. Rođenje nečega što se zove promjena nabolja, ako boda. Uzmite, pročitajte, odredite sebi, pripremite u sljedeći desetak, do sljedeće halki. Kažete sebi, hoću da ovu knjigu ću izabrati. 7 dana vremena da razmišljate. Uzmete siru Božijeg poslanika neku, neku knjigu Allahovog poslanika. Ima i na desetine na bosanskom jeziku. Kažete sebi, cilj mi je da u sljedećih mjesec dana nešto novo. Ili u najmanju ruku ponovim ono što sam znao o životu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I tako se ta veza ko bude jača. I zbog toga, važno je tu vezu jačati, važno je dolaziti ovdje, važno je truditi se da, ako bo da primjenimo nešto od njegovih hadisa, zato što na taj način mi samo sebe možemo da usrećimo. Samo sebe možemo da olakšamo. Spomenuo bih ovdje, nedavno sam naišao u literaturi i onako jedan lijep detalj za razmišljanje. Onaj ko slijedi Resulullah sallallahu alaihi sallam, naučit će od njega puno stvari. Ali evo jedna od stvari koju sam ja izdvojio jeste da niko nije siguran od ljudi. Pazite ovo, braćo i sestre. Kad slijediš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad čitaš o njegovom životu, znate kakvi se stresova, depresija i problema možeš da riješiš. Niko od nas nije siguran od ljudi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah kaže: "Wa innaka la'ala khuluqin azim", ti si najljepšeg morala. I dođu kažu mu: "Lažiš, izmišljaš, potvaraš." Optuže ga za nemoral, za najgore moguće stvari. A Allah kaže za svog poslanika: "Najljepšeg si morala. Što se čudiš kad tebi ljudi naprave probleme? Što ti ljudi prave podapinju ti u tvojom životu, prave ti smicalce?" I onda kad slijediš Resulullaha, vidiš, niko od nas nije siguran od ljudi. Pa Allah dželešanu, gospodar ljudi. Kaže Musa alejhi selam jedne prilike: "Gospodaru, imam od tebe zahtjev kod tebe, gospodar jedan. Tražim od tebe nešto." Kaže Musa: "Šta tražiš?" Kaže: "Gospodar, daj da budem siguran od ljudi, o meni govore neistine. Da spriječi ljude da lažu, da me potvaraju. Pričaju o meni što nije tačno." Onda kaže njemu Allah dželešanu: "Pa šta želiš, gospodar?" "Pa da spriječi ih u tome." Kaže: "Ovo Musa, ja nisam sebi dao tu privilegiju. Kako da je tebi dadni?" Zamislite, subhanallah, braćo i sestre. Kad čitaš o životu Resulullaha, kad čitaš o životu Božih poslanika, onda ti bude lakše kroz život. Onda budeš svjesna gdje živiš, šta je dunjaluk. Niko od nas nije siguran od ljudi. Druga stvar, nema rahatluka na dunjalku. Pa ako iko treba rahat da živi, bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kad kažem rahat, mislim na bez iskušenja izvana. Izgubio oca prije nego se rodio. Izgubio majku u 6. godini. Izgubio djeda kao zaštitu u 8. godini. Preseli mamiđa koji ga štiti. Hanuma koja mu je podrška u kući. Djeca mu prije njega preseli. Potvaraju ga, napadaju ga, vrijeđaju ga, progone ga. Nema šta nije doživio. I ako je iko trebao da rahat bude na dunjalku, u našoj percepciji šta je rahat? Da nemaš problema, da ti sve ide. To je naša percepcija. To je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali najveće iskušenja imao. I da ti naučiš sljedeći Resulullah, da će prepreka biti, da će iskušenja biti. Da nema rahatluka na dunjalku. I zato jedan velikan kaže: "Čudim se onome ko traži nešto što Allah nije stvorio." Pitaju ga, kaže: "Šta?" Pa kaže: "Er rahatu fi dunja." Rahatluk na dunjalku. Naravno, ovo ne znači da nije bio zadovoljan sa Allahom u srcu svome. Ja govorim o ovim izvanjskim
stvarima, iskušenjima, stvarima koje su izvan nas. Ali vjernik dok kroz to prolazi, on je zadovoljan sa Allahom. On zna da mu gospodar kroz to dobro daje. I posljednja stvar koju treba da života Rasulullah, recimo, da naučimo, što sam izdvojio, jeste, nema tog čovjeka koji smrt može da izbjegne. Inneke mejitun wa innehu mejitun. Kaže Allah Dželšanu, ti si zaista smrtnik i svi će drugi preseliti. I zamislite, braću i sestre, mi se lomimo, svađamo se, udaljavamo jedni od drugih, pravimo probleme, smutnje, iskušenja, podapinjem jedni drugima, a nakon svega toga valja nama u kabur da legnemo. A ne zna insan kad to može da bude. I zamislite koliko je bezvrijedno ono za što se mi borimo. Čovjek se rađa bez ičeg i odlazi bez ičeg. A dok živi između to dvoje, on se bori za nešto kao da ima nešto, u stvari nema ništa. Rodio se bez ičeg, umire bez ičeg. A između to dvoje kao da nešto ima, on se zato satre boreći. I zato, braću i sestre, razmišljati o Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem je puno više od pukog čitanja hadisa. Puno više od toga da možda je sad čak formalno, znate, uđem desnom nogom u kuću, treba. A znate zašto desnom nogom ulazim u kuću? Pa da ostavim negativnu energiju izvan sebe, a da onu pozitivnu vedrinu donesem u svoju kuću. Jer najlakše je širiti negativnu energiju. Najlakše je samo probleme svoje govoriti. Hajde budi svjetlo dobro. Hajde budi svjetiljka dobra u svoju kuću, u svome društvu. Hajde zaista desnom nogom koračaj ka džami, ka svome radnom mjestu, ka svojoj kući. I zato, braću i sestre, razumijeti govor i život Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na pravi način, znak je da si odabrao istinski put sreće. Ja molim gospodara da nas počeste ako bude da na tom putu istinski volimo i slijedimo našeg Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem. Evo da proučimo dovu pred dušu imama Buhari ili Fatihu, čiju hadijsku zbirku čitam, ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 706. hadisa, poglavlje koje glasi Babul iđazi fis salati wa ikmaliha. Poglavlje o tome da se namaz klanja kratko, ali potpuno. Hadis glasi ovako: Hadethena Ebu Mamer, kale hadethena Abdul Varif, kale hadethena Abdul Aziz, an Enes ibn Malik, kale. Pričao nam je Ebu Mamer, njemu Abdul Varif, a njemu prenoseći Abdulaziz od Enesa ibn Malika, znate već, izmećar Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jedna od najfascinantnijih scena, vjerodostojan hadis, jeste kada on priča: služio sam Božijeg poslanika sallallahu alaihi wasallam 10 godina. Nikada mi nije za nešto što sam pogrešno uradio rekao zašto si to uradio. I za nešto što nisam uradio nije rekao zašto to nisi uradio. Zamislite kakav je to učitelj bio. Zamislite kakav je to ahlak bio. Svako može u Rasulullahu uzora da nađe. A zašto ga, jel griješio Enes, šta mislite? Prošli put smo govorili. Pa narod je pogriješio, ljudski je bilo da pogriješi. A zašto nije ga lamio na njega? Pa zato što je normalno da dijete i mladić u procesu odrastanja pogriješi. Njegove greške nisu bile namjerne. On to nije zlonamjerno činio. Nije iz pakosti to radio. Nego zato što je odrastao, sazrijevao. I zato uvijek kad razmišljate o ljudima, kad imate međuljudske relacije, uvijek idite logikom, pokušajte da proniknete. Je li on to dobronamjerno uradio, uradila ili zlonamjerno? I molite Allaha da vas pusti ono što je ako bude ispravno. Neko ti nekada uvrijedi na radnom mjestu, kaže ti neku rečenicu i vidiš ti da je to tebe dotakne. Ali nije možda zlonamjerno bilo. Čak je bilo dobra namjera da se možda našalite. Nije te htio poniziti. Nije te htio uvrijediti. I onda ti to nemoj prijeđi preko toga. Budi jednostavan. A ima isto ljudi tako kažu sitnu stvar i pokvariti dan, sedmicu, godinu, a zlonamjerno to radi. Stalo mu je do toga. I zato vjerujte, braću i sestre, vjernik musliman pokušava da bude zaista takav kao što je Rasulullah rekao. Vjernik se sporo naljuti, ali brzo prašta. Evo vam jednog mjerila ste vjernici. Sporo se ljuti, a onda brzo oprosti. A munafik se brzo ljuti, a sporo prašta. Da nas Allah, dragi, sačuva licemjerstva. Od Enesa ibn Malika, radijallahu anhu, se prenosi da je rekao: Kane nebiju, sallallahu alaihi wasallam, juđizu salate wa yukmiluha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao bi namaz kratko, koncizno, ali potpuno. I to je hadis, braćo i sestre. Hadis kod imama Buhari. Dovoljno smjernice. Kratko je klanjao namaz, ali potpuno. Šta ovo znači? Ovo znači da upotpuniš svaki ruk namaza. Ovo znači ako se uči na seđdi Subhane Rabbijel E'ala 3 puta, prouči ću 3 puta dok sam u džematu. To je potpuno. Upotpunio sam sve, a opet je kratko. Sjećam se jedne prilike, klanjao sam
nisam klanjao, stigao zbog posla na vrijeme da klanjam u džamatu, onda sam klanjao na sofama u Begovoj džami ovdje. Bio, ja mislim, podne ili kindija namaz, podavno je to bilo. Bio je džemat već formiran, ja sam se priključio. Neki mladić, ovo što, on, ja znam sad, on je dobronamjeran bio. Ovo što sam rekao malo prije, on je dobronamjeran, vidi se da on iskreni srča. Ali nije razumio hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam. Možda nije znao. Pa vjerujte, po jedno 15-20 puta može da se prouči subhane rabbi al-a'la. U džematu kojeg on predvodi. To nikakav nije grijeh, se razumije. To je i poželjno tako. U smislu da se što više... A kad u džematu klanjaš ti kao imam, smiješ li to da radiš? Prošli put smo rekli. Fa inne fihi musaqime wal da'ife wa dhal hađ. Pa možda čovjek ima potrebu. Možda je bolestan. Možda je star. Možda ne može dugo da ostane zbog svoje fizionomije tijela na sećdi. Možda ima problem čovjek sa svojim organizmom. Ti si iskren, ti si dobronamjeran. Al halal, kući, pa klanjaj po 20, 30, 100 puta zikri gospodara na namazu. Kod si sam, razvuci koliko hoćeš. Kad si u džamatu, slijedi Resulullah. Kane juđizu salate, wa yukmiluha. Ovo je sunnet. Kratko, koncizno, ali potpuno. Dakle, da ne bude sada, kaže, klanjali smo, ne znamo šta smo klanjali. Ali isto tako da ne bude previše dugo do te mjere da insan izgubi i svijest i osjećaj za skrušenost i neko ko je bolestan da mu dođe teškoća neka i tako dalje. I to je stil Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeće poglavlje glasi ovako: Bab men ehafa salate inda buka'i sabiy. Poglavlje koje govori o tome skraćivanje namaza zbog plakanja i zbog dječjeg plača. Pogledajte kako ima Buharija, čak u samom nazivu poglavlja nama stavlja akcenat na određene stvari. Da skrati namaz zbog plača djeteta. Ovaj hadis ima nekoliko rivajeta ovdje, pošto su vrlo slični, ja ću pročitati samo jedan. I ako bude iz toga ćemo pouku i pojentu jednu, da ako bude izvučemo. 707. hadis glasi ovako. Haddesena Ibrahim ibn Musa. Kale ahberana el Walid ibn Muslim. Kale haddesena el Euza'i. Pričao nam je Ibrahim ibn Musa. On je rekao, obavijestio nas El Velid ibn Muslim, koji je kazao, govorio nam je El Euza'i. Ko je El Euza'i? Jedan od velikana iz prvih generacija muslimana, iz generacija tabina. Puno se izreka za njega veže, čak imao i svoj, da kažem, svoju školu, fiku. Međutim, nije se ta škola toliko sačuvala, očuvala zbog nedostatka učenika koji će njegovu metodologiju da prenesu. Abdurrahman El Euza'i. Od silnih njegovih izreka, jednu ću samo spomenuti. Vjerujte, braću, tu sam se pronašao, a pronašte se i vi u smislu da razmišljam o tome. Kaže, kada Allah Dželešanuhu želi loše nekom narodu, kad mu ne želi dobro nekom narodu, nekoj skupini ljudi, kada Allah Dželešanuhu ne želi dobro nekom narodu, kaže, tada im otvori vrata rasprave, a zatvori im vrata djelovanja i činjenja dobrih djela. La ilaha illallah. Kada Allah ne želi dobro nekom čovjeku, nekom narodu, otvori mu vrata rasprave, a zatvori mu vrata dijela. Pogledajte, sad preispitajte. Mi mislimo da ćemo puno promijeniti govoreći, pričajući, raspravljajući. Ne mijenja to stvar, braćo i sestre. Stvarnost, realnost, naše društvo mijenjaju dijela koliko god ona sitna bila. Te stvari mijenjaju naše društvo. Da ti desnom nogom u kuću uđeš, sa nije to da pozitivnu energiju donesiš. To mijenja tvoju porodicu. Više nego 1000 predavanja o tome kako treba da se ponaša. Kad desnom nogom uđeš u džamiju, hoću da budu svi sigurni od mene. U džamiji i kad iz džamije izađem, hoću svi od mene da budu sigurni, jer sam to u džamiji naučio. To mijenja društvo. Organiziramo se, hajmo pomoć komši. Sitnica, sitnica, ali to mijenja društvo. A mi svi mislimo da promjena dolazi od glasnog govorenja, gdje je nepravda, šta je nepravda, šta nije u redu, tako dalje. Naravno, Allah Džošanu kaže, to sam govorio ranije, on ne voli da se o zlu priča. Glasno osim onaj kome je zulum učinjen. To je drugo. Zulum, kad se učini, imaš pravo svoj hak traži. I između tvoje dove, između tebi gospodaru, tvojoj dovi nema više perdi, nema prepreki. Ali pojenta je što mi nikako ne možemo da razumijemo. Zlo se neće savladati, stalno pričajući šta ne valja u društvu, nego činjenjem dobra koje će to zlo da nadvlada. To je stil Allahovog poslanika. Zamislite, mogu on da dođe da kaže, vi ste svi nevjernici. Pa ne možete ovako ljudi živjeti. Pa vidite u džehennem svi. I da krene, je li to tačno? Je, konstatacija tačna. Ubijaju živu žensku djecu. Alkohol, ne znaju koliko ga piju više. Nemoralno žive, ne znaju sam kako više žive. Prema ženama se odnose kao prema robu. I mogu je samo da konstatira. Evo, ovo je ovako. Evo, omlad ide u kladioncu. Jel idu u kladioncu? Idu. Šta sad ja kad to konstatiram? Šta sam ja promijenio? Te ga uzmi za ruku i kaži mu, sine, ovaj način života, ovo ode Allaha mi je ljepše milion puta nego to što ti radiš.
ali dijelom da mu pokažeš. Da mu pokažeš. I milion tako stvari. Mi dakle, s te strane, braću i sestre, imam Elevzaju u lijepu izreku, ima zapamte. Kada Allah Đelšanu nekom čovjeku ne želi dobro, onda mu otvori vrata, rasprave, zatvori vrata djelovanja. An Jahja ibn Ebi Kathir, an Abdillah ibn Ebi Qatade, an Ebihi Ebi Qatade, an in Nebiji sallallahu alaihi wasallam. Elevzaj prenosi od Jahja ibn Ebu Kesira, on od Abdullah ibn Ebi Katade, on od svoga oca, dakle od Ebu Katade, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: inni la aqumu fi salati uridu an utawila fiha. Subhanallah, ovaj hadis, braćo i sestre, kad ga čita insan, i ranije sam ga čitao i razmišljao, ali evo sad smo došli do njega, samo insan može da se postidi koliko ne razumije i ne slijedi dovoljno Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kaže, ja ustanem, le kum, ovo dakle, lamu te ki, dakle, ustanem odlučno, čvrsto, sigurno ustanem, u želji, ustanem da klanjam namaz, u želji da odužim u namazu. Dakle, to mi je nijet. 100% samo to želim, da ustanem, da stanem, zašto? Zato što uživa u namazu, uživa u razgovoru sa Allahom, Đelešanom. I zato jedan učenjak kaže, nemojte obavljati ibadete samo da biste ih obavili. Nego obavljajte ibadete da bi Allah bio zadovoljan sa vama. Tada će vam Allah dat bereke zbog vaših ibadeta. Kaže, hajde samo da obavimo, znaš, da obavimo namaz. Ne samo da proučim džuz. Samo da završim, kaže, znate li. Hajde da to riješimo. Obavljajte ibadete, ne da ih završite. Nego obavljajte i da Allah bude zadovoljan sa vama. Pa će vam Allah Đelšanu bereketa dati u stvarima koje treba da završite nakon namaza. Ustanem na namaz u želji da skratim učenje. Pazite ovo. Fa esme'u buka'e sabiji. فَتَجَوَّزُ فِي صَلَاتِ كَرَاهِيَةَ أَنْ أَشُقَّ عَلَىٰ أُمِّهِ Subhanallah. A onda čujem plač djeteta u safovima iza sebe. Pa skratim svoj namaz. Kako ne bih otežao majci koja je došla sa tim djetetom u džamiju. La ilaha illallah. Braćo i sestre, namaz je ibadet. Pazi, hađ. Nema obavezu čovjek koji je siromašan i koji je bolestan. Nema obavezu. Zekat, nema obavezu onaj koji je siromašan. Post, nema obavezu čovjek koji je bolestan možda. Ali namaz nema niko opravdanja, braći i sestri. Najvažniji, najvredniji ibadet. I kod kuće i na putu, u zdravlju, u bolesti, po danu, po noći, veza sa Allahom Đelešanom. Prvo zašto ćemo biti pitani. Svijest o Allahu namazu se najviše manifestira. Tu smo najbliži gospodaru dok smo na sežde. I u takvom ambijentu, u takvom ibadetu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima osjećaja za dijete koje čuje da plače iza njegovih leđa. Zašto? Zato što ga je Allah poslao da nas poduči kako da budemo milostivi jedni prema drugima. Kako da razumijemo potrebe jedni drugih. Wama arsalnaka ila rahmetel lil alamin. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo čovjeka i kako poslanik alejhi ve sellem oko sebe uvijek okupio djecu, volio sa njima na lijep način, znao bi da ih poljubi, da se poigra sa njima. Ovaj čovjek kaže, zar ti, kaže, ljubiš svoju djecu, pita ga čovjek. Kaže, Muhammed, alejhi salatu selam, naravno da ljubi. Naravno da ih volim, da ih ljubim, da se igram sa njima. Devetero djeci, u predaji se spomenu, devetero ili desetero. Kaže, nikada nijedno nisam, kaže, poljubio. Kaže, šta ja mogu, što ti je Allah otklonio milost iz tvoga srca. To je poslanički stil. Milost i ljubav. Nakon toga, vi znate da on imao svoj unučad, Hasana Huseina, od njegove kćerke Zeineb, njegova unuka zvala se Umame. Uzimao bi nju i držao u svom naručju dok bi klanjao, da ne bi dijete plakalo. Zbog Hasana i Huseina je prekinuo hudbu, sišao sam i bere, uzeo i kod sebi nastavio da drži hudbu. Zašto? Zato što, braću i sestre, kroz to je pokazao, pa najpreće je da pokažete ljubav prema svojoj djeci, prema svojoj porodici. Allah mi to na danas nedostaje. Najviše na to, zato što nas je kroz to uzvišeni gospodar stavio na iskušenje. I čovjek smatra da je završio svoju misiju, svoj zadatak, uspješna mu karijera, došao, zaradio, napravio nešto tamo, a zanemario ljude s kojima živi najviše. Innema emualukum wa euladukum fitne. Tad je proučio, zaista su vaši imeci, vaša djeca iskušenje. Iskušenje, braćo i sestre. Ali da Rasulullah slijedimo, da razmišljamo, preispitivali bi svoj odnos. Ima to onaj slučaj isto, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio onu ženu, kako dijete mami sa hurmom, kaže, dođi sine da ti mama da, da ti dam hurmu. Pita poslanik alejhi salatu ve selam, šta ćeš kada je sa tim da uradiš? Kaže, hoću da ga nahrani. Kaže, jer ćeš mu stvarno dati? Kaže, hoću. Kaže, da znaš da si ga namamila sa tim, a da mu nisi dala da to pojede, upisana bi bila ti to kao laž kod Allaha Đelešanu.
Nemoj da misliš ono dijete šta fali, ne zna, znate, ne zna, kaže. Pa od malena ga učiš da laži. Nemoj ga uči tome. Znate ono, reci, kaže, babo nije tu. A babo, javi se na telefon djetka, reci, babo nije tu. Pa ti ga učiš od malena da radi ono što Resulullah zabranio da se radi. I isto tako, kad govorimo o njegovom odnosu prema djeci, posebno to hoću da večeras, kroz ovaj hadis mi je to posebno važno. Svu djecu, naravno, braću i sestri. Jer je on kazao, nije od nas onaj ko nije milostiv prema mlađima i ko ne poštuje starije. Znate, mi u našem društvu često djecu bez roditelja, recimo, bez roditeljskog staranja, jetime, možda nema oca ili majku ili nema oba roditelja, nekako tu djecu mi drugačijim očima, jel da gledamo. Nekako drugačije prema njima postupamo, kao da su oni manje, veru, većina ljudi, kao da su manje bitni, manje vrijedni, kao da nemaju vrijednost poput druge djece. Znate koliko mi je ljudi to kazalo? I koliko vidiš na ponašanju ljudi, kako nema osjećaja za to. Jer on kao nije ničiji. Nema ko da stoji iza njega. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko uzme brigu o jetimu i vodi računa o siročetu, bit će, kaže, sa mnom kao dva ova prsta ćemo zajedno u džennetu biti. Da bi nas naučio da te vrijednosti čuvamo u našem društvu, u našoj zajednici, u našoj porodici. Zato blagoli se onome koji je preuzeo brigu na nekog jetima. Blagoli se onome koji je preuzeo brigu onima koje je čitao društvo zanemarilo. I mi od Resulullaha treba da učimo kako da mi tu djecu privučemo na našu stranu. Kažem, jedan imam iz Amerike, kaže, vjeru ja kad bi u Mektebu napravio Disneyland svojoj djeci, 7 dana bi bilo zanimljivo i on bi, kaže, prestao da dolazi. Zato što, kaže, sve su to oni prošli, sve su oni to vidjeli, oni su to, kaže, 100 godina da živiš ovdje, nema šta nema od dunjaličkih tih izazova, tih igraona i tih raznoraznih nekih platformi za igranje i tako dalje. Da njem kaže, ako vidi, to u pravu si, slaže se s tobom. Ali vjeruj mi, najvrijednije što možeš djeci da ponudiš, najvrijednije što možeš da im ponudiš, a da ti idu nakon toga je da ih voliš, da oni osjete da ih ti voliš. To je najvrijednije što možeš da im ponudiš. A onda poslije dolazi, naravno, i igraone i raznorazna mjesta gdje možeš da izvedeš i uradiš, tako dalje. Resulullah sallallahu, to nas je on naučio. Jedne prilike, evo i ovaj primjer, da zaključim s ovim. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sa ashabima i Bilal uči ezan, vi znate, Bilal je bio muezin Muhammed alejhi selam. I čuje Resulullah sa svojim ashabima kako sa druge strane ulice neki dječaci se dovikuju i smijavaju se sa ezanom na način da ponavljaju za Bilala. A on je znao da nisu muslimani zato što su sva muslimanska djeca bila odgojena na način da respektuju to, da ne ponavljaju tako na taj način. I poslanik alejhi selam pošalje po njih i zovne ih. Kaže, bili su četvorca otprilike i kaže, ko je od vas? Men kane minkum yu'adhdhinu. Nije rekao ko se ismijavao, nego ko je mu jezinio. A Bilal proči Allahu ekber, on ponovi Allahu ekber. I to često i kod nas djeca znaju da rade. Čuju ezan, znate, na ulici, pošto nisu odgojeni da je to vrijeme kad ipak treba da se uđe u kuću ili da se obavi namaz, u najmanju ruku da respektuje, on onako iz nekoga, iz bahatosti, iz neznanja ponavlja. Ismijavajući mu jezina. Vjerujem da ste svi nekad makar jednom to vidjeli. Da Allah dragi sačuva. Sad prispita prvog, drugog, trećeg, četvrti je bio jedan mladić, dječačić koji se zvao Ebu Mahzure. I vidi poslanik alejhi salatu selam da je to bio on. Lijep imao glas. Primijetio da imao zaista lijep glas. I kaže poslanik sallallahu alejhi selam nakon toga, stavljam svoju ruku na njegovu glavu. I kaže, molim gospodara da te uputi na pravi put. Nije to ni završio, izgovorio, kada ovaj kaže ešhedu la ilaha illallah wa ešhedu enneke rasulullah. Kaže, svjedoči da nema Boga osim Allaha i da si njegov poslanik. Kaže, ti ćeš biti, pasite, odmah, prvi put, ti ćeš, kaže, biti mujezin u Mekki. Jedan od mujezina Allahu poslanika, Bilal radijallahu anhu, Abdurrahman ibn Umi Maktum ili Abdullah ibn Umi Maktum, onaj slijepac, i Ebu Mahzure, trojica najpoznatijih mujezina. Ovaj dječak primio islam, lijep glas imao, odmah mu zadužio ga sa takvim zadatkom. I znate što je nakon toga, ovo je još najljepši detalj svega toga. Kaže, nakon toga Ebu Mahzure, kad je dobio taj zadatak, kad je prihvatio islam na taj način, kad je osjetio, je, zamsi, smijava se sa njegovim pozivom, sa njegovom vjerom, a on mene prihvata u okrilje svoje. Pa kako da nije Allahov poslanik? Znate koliko je to golemo da mi to naše društvo prenesemo? Jeste, vi se nama rugate, smijavate nas, niste fair, ali evo mi ćemo pokazati jedno drugo lice. Ovo je naša priča. Ovo je ono što mi želimo da u našem društvu bude. Ne to što vi govorite, ne to kako vi živite, nego ono što nas naučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako se ljudi osvajaju, tako ljudi prelaze na pravu stranu. I kaže Ebu Mahzure,
radi Allahu anhu, kaže nakon toga, Allaha mi do svoje smrti nikada neću ošišati svoju kosu, zato što je to mjesto gdje me je dotakla ruka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, preselio je, kosa mu je do pasa mu kosa bila. Zabilježeno u knjigama, biografijama sahaba, braćo i sestre. Kažu, 300 godina nakon njegovog preseljenja, iz njegove kuće su učili ezan u Mekki, jer su bili poznati po lijepom učenju ezana. Čast im je ta pripala. E to je, braćo i sestre, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, odnos recimo prema djeci. Zato imajte na umu, budimo od ljudi koji nastoje da olakšavaju potrebe drugih insana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko olakša mome ummetu, Allah će njemu olakšati. A onaj ko teža mome ummetu, Allah će njemu težati. Nastojte da olakšavate. Nastojte da budete koliko je moguće nagnjeni za dogovor. Da olakšavate drugima stvari. Da olakšavate halove i stanje. Allah će tebi olakšati kad se najmanje budeš nadao. Zamislite, on je imao osjećaj za dijete koje je u safu plakalo. A mi nemam osjećaj za brata koji pored mene stoji. Pa u najmanju ruku da mu lijepu riječ kaže. Da ga makar poselami. I bilo šta što može od mene kao dobro da dođe. I zbog toga, braću i sestre, zaista nas gospodar svih svjetova kroz Resulullaha uči najljepšim vrijednostima islama. Evo iz ova dva hadisa, hajmo uzeti samo ove dvije suštinske poruke. Klanjajte namaz potpuno, ali kad ste imam u džematu, kratko. Razumite druge ljude. Potpuno, upotpunite sve, ali nemojte dužiti. Odužite kad ste u samoći, kad ste sami, kad je na fila. Može biti to i primjesa licemjerstva. Zašto ja klanjam duže u džematu, a ne klanjam dugo kad sam sam? Preispituj se kroz to. I druga stvar, da imam osjećaj jedni za drugi, da imam osjećaj prema našoj čeljadi, prema našoj djeci, prema jetimima, prema djeci koju vidimo na putu općenito. Znajte da je to znak da istinski slijediš Resulullah. I zbog toga, braćo i sestre, molim gospodar da nas počasti, da nas uputi, da istinski slijedimo Resulullah, da njegovo svjetlo u našem društvu pronosimo, da u mjesecu koji ako Bog da nam dolazi, što više upoznamo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nam se poveća ljubav prema njemu i da to svjetlo poslaničko zaista uđe u srca naša, u kuće naše, u zajednicu našu. Da nas gospodar ako Bog da na tom put pomogne. Amin, arhamar rahim. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasti nas da kelime i šehade stanuje na jezicima našim. Neka stanuje u srcima našim. Počasti nas, gospodar, da sa dunjalka odimo da svjedočimo da nema Boga osim tebe. Počasti nas, gospodar, da čuvamo naše namaze. Gospodar, počasti nas da naše namaze upotpunimo. Gospodar, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Gospodar, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Počast nas, gospodar, da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počast nas da istinski slijedimo Muhammed alejhi selam. Počast nas, gospodar, da svjetlo Resulullaha stane u srcima našim. Počast nas, gospodar, da ljudi preko nas upoznaju svjetlo Resulullaha sallallahu alejhi selam. Gospodar, počast nas da se upoznajemo i da što više znamo našem miljeniku, kako bismo plemenili srca svoja i duše naše. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji su dio rješenja, ne dio problema našoj zajednici. Gospodar, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, počast nas ispusti među nas ljubav kao što si ispustio među ashabe Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počasti nas da radimo djela koja ti voliš i da volimo ljude koje ti voliš, a udalji nas od svega onoga što će nas udaljiti od tebe, gospodaru naš. Gospodar, olakšaj ummetu Muhammeda alejhi selam. Ojačaj ummet Muhammeda alejhi selam. Obskrbi ummet Muhammeda alejhi selam. Gospodar, daj da imamo snage, da imamo osjećaj jedni za druge. Gospodar, počasti nas da mi budemo ruka koja je gornja, ne ruka koja je donja. Gospodar, počasti nas da dunjaluk imamo u rukama, da ne bude u srcima našim. Gospodar, počasti nas da budemo provodnici milosti tvoje i da drugima pomažemo. Gospodar, olakšaj na naš zadatak ovdje. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milosti na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.